U sali Skupštine opštine Šid održana je izborna skupština opštinske organizacije Partije ujedinjenih penzionera Srbije. Na skupštini su podneti izveštaji o radu i izabrani su novi organi PUPS-a u Šidskoj opštini. Za predsjednika je jednoglasno izabran Nikola Vidić, koji je do sada obavljao ovu funkciju. Također izabrana su dva potpredsjednika partije, Cvetko Rakić i Vasa Božinović. Danas sam ponovo izabran i naravno hvala odbornicima naše skupštine koji su mu izabrali, koji su ukazali to povjerenje, a mene je pohvalio predsjednik našeg pokrajinskog odbora Miroslav Španović. Moram da kažem da zahvaljujući njemu sam ja predsjednik ovde. Trudit ću se naravno i u narednom periodu da radimo ozbiljno, da ojačamo našu partiju i osnovno čega ćemo se uvek držati. Naša partija je partija časnih namera. Ja iza toga stojim i na tome insistiram. Tako će biti u narednom periodu. Na sednici među prisutnima bio je i Miroslav Španović, potpredsjednik PUPS-a Srbije i predsjednik pokrajinskog odbora ove stranke, koji je govorio o planovima rada za naredni period. Glavni cilj partije je da izađu samostalno na predstojeće izbore. Ciljevi PUPS-a u narednom periodu u autonomnoj pokrajini Vojvodini na nivou Republike Srbija i onda samim tim i u opštini Šid, da PUPS na sljedeće izbore na lokalu izađe samostalno, da se odmirimo, da vidimo koliko možemo i šta možemo, a mi mislimo da možemo mnogo toga i da ćemo mnogo dobro raditi kada preuzimo vlast na lokalu po opštinama u Vojvodini. Apsolutno sam zadovoljan sa radom opštinskog odbora Šid i mi od njega očekujemo još bolje rezultate. Ja mislim da će on biti jedan od prvih odbora koji će na izbore izaći u lokalu samostalno i tu će imati apsolutnu podršku i pokrajinskog odbora i predsjedništva PUPS-a i direktno Milana Krkobovića, našeg predsjednika, pošto ovdje u Šidu su dobro organizovani i dobro to rade. Inače, partija PUPS-a je koalicioni partner u aktuelnoj opštinskoj vlasti, na čijem se čelu nalazi Srpska napredna stranka.